Poštovani gledalci, ovo su vesti televizije Jasenica za ponedeljak 8. februar 2021. godine. Moje ime je Svetlana Savić. U Srbiji se nastavlja imunizacija stanovništva protiv novog koronavirusa. Prema podacima, do sada je oko 545.000 građana primilo vakcinu, a sutra kreće i revakcinacija. Ministar Nenad Popović potvrdio je za RTS da će danas ili sutra u Srbiju biti dopremljeno 50.000 doza ruske vakcine Sputnik. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je da će u narednim danima stići veće količine vakcina protiv koronavirusa i da se od srede ponovo kreće u masovnu vakcinaciju. Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović rekao je da je epidemijska kriva zaravnjena na visokom nivou i da svaki dan imamo barem 20 do 25% potvrđenih od ukupnog broja testiranih. U posljednjih nekoliko dana raste nam broj prvih pregleda u COVID ambulantama, što govori da je virus tu. Javljuju se čak i porodične infekcije i moramo da računamo da je zbog lepog vremena došlo do većeg opuštanja jer nisu korišćene sve mere koje su predviđene, istakao je Tiodorović. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 57 pregleda pacijenata sa simptomima koronavirusa. Od tog broja 18 pacijenata se prvi put javilo na pregled. Testirano je 18 odraslih osoba, od kojih je 11 bilo pozitivno. U dečijem i školskom dispanzeru Doma zdravlja nije bilo testiranih, potvrđeno nam je od nadležnih iz ove zdravstvene ustanove. U opštoj bolnici Sveti Luka u Smederevu na COVID odjeljenju proteklih dana smanjuje se broj hospitalizovanih pacijenata. Prema rečima doktora Nenada Đorđevića, direktora ove zdravstvene ustanove, među pozitivnima su lica sa manje teškom kliničkom slikom. Mi tokom prošle nedelje i uopšte zadnjih mjesec dana imamo stalno smanjenje broja lečnih bolesnika u COVID delu opšte bolnice Sveti Luka u Smederevu, međutim, nekako to se nedeljno ne smanjuje onako da bi mi želeli. Iz jednog novog opšte bolnice Sveti Luka u Smederevu imamo 76 bolesnika koji se lečio od COVID infekcije. I što bi naši epidemiolozi rekli, to je negde na zaravljeno, znači već duži period, skoro mjesec dana je zaravljeno, ali na visokim vrednostima ne primećujemo da to onako drastično pada. Pa trenutno je manje teško bolelih, bar kad poredimo ono vreme negde tamo s početka godine gde smo imali 20 bolesnika na odeljenju, pa 10 ljudi na respiratoru i na mehaničkoj ventilaciji. Trenutno imamo samo 2 bolesnika na mehaničkoj ventilaciji, odnosno intubirane bolesnika. Tako da je tu, znači, klinička slika nešto blaža nego što smo imali na početku ovog talasa, međutim, i dalje se to srednje teško, odnosno svi su pacijenti praktično sa upalom pluća i možemo kažemo da su i teški jer nikad ne znamo u kom pravcu će bolest da krene. Dom zdravlja u Rači od početka godine do danas beleži samo 12 pozitivnih osoba na koronavirus, što znači da se meštani ove šumadijske opštine pridržavaju epidemijskih mera. Aktuelna je vakcinacija i revakcinacija građana, potvrdio je za našu televiziju dr. Dejan Milosavljević, direktor Doma zdravlja u Rači. Mi krećemo sad u talas revakcinacije od preko sutra. Dakle, sve preko uprave koje primio, znači, prvu dozu vakcine, dolazi na revakcinaciju, pacijenti se obaveštavaju, mi smo spremni, također se radi i vakcinacija uz revakcinaciju. Mi radimo, znači, u dve smene pre i popodne, nema gužvi, zato što se građani pridržavaju tačno, znači dobijaju porukom preko uprave, dobijaju tačnu satnicu vakcinacije, oni se toga pridržavaju, mi radimo tim tempom kako nam je naloženo, tako da nema nikakvih gužvi, apsolutno ide se normalno. Nismo imali nikakve nuspojave što se tiče vakcina, što je jako bitno, tako da to ide isto također redovno. Ponovo lokalne teme. U Smederevskoj Palanci je održana izborna skupština šah kluba Jasenica, na kojoj su izabrani nov predsjednik i rukovodstvo kluba. Za predsjednika šah kluba Jasenica i upravnog odbora izabran je Nikola Vučan, predsjednik opštine Smederevska Palanka. Za članove upravnog odbora su izabrani velemajstor Dušan Rajković, velemajstor Nenad Ristić, Stevan Martinović, direktor Narodnog muzeja, Dragan Isailović, vršilac dužnosti direktora kulturnog centra, Nenad Jančić, VD direktora javnog preduzeća
Palanka 2020, Dobrica Vuličević, diplomirani ekonomista, Mihajlo Rajić, sudija u penziji i Rodoljub Stanimirović, zamjenik predsjednika Skupštine opštine Smederevska Palanka. U nadzornom odboru su Dragoljub Janojlić, Predrag Pavličević i Željko Mijušković. Novo rukovodstvo se obavezalo da aktivnije učestvuje u radu kluba, a poseban akcenat je stavljen na početak rada omladinske škole šaha. Na osnovu skupštinske odluke od 11. januara javno komunalno preduzeće Palanka 2020 naplaćuje parkiranje u Smederevskoj Palanci. Trenutno je omogućeno parkiranje na oko 500 parking mesta i u planu je proširenje i stavljanje u funkciju i podzemne garaže u centru grada. S obzirom na to da ističe prvi mjesec naplate, nadležni ističu da su zadovoljni da se građani prilagođavaju sistemu naplate, ali i podsjećaju da oni koji su već u sistemu treba da produže parkiranje za naredni mjesec kako ne bi došli u situaciju da se naplati doplatna karta u iznosu od 1200 dinara. Pa da kažemo da su se Palančani do sada već navikli da plaćaju parkiranje, tako da u tom smjeru da kažemo da idemo u dobrom pravcu. Pa koji ne plate parkiranje, da kažemo izde im se doplatna karta. Dobro. Koju plaćaju po ceni od 1200 dinara. To sad trebam da napomenem da smo predali opštinskom veću zahtev da se odobri umanjenje plaćanja doplatne karte, odnosno ukoliko platite doplatnu kartu u roku od 8 dana, umjesto 1200 dinara platit ćete 600 dinara. Dakle, kao i ostalim gradovima u kojima se naplaćuje parkiranje. 11. januara je počela naplata parkiranja, oni koji su od 11. uplatili, sad 11. februara njima ističe taj prvi mjesec. Šta dalje? Dođu, donesu saobraćajnu dozvolu, dokumentaciju nema potrebe da donose više ukoliko nisu menjali tablice ili nisu menjali prebivalište, uplate i karte im se obnove. Znači moraju da dođu kod vas, da, ali da. Postoji možda neki drugi način da se uplati? Pa postoji mogućnost preko računa, da. Sve informacije mogu da dobiju na broj telefona 064-887-3121, traže poziv na broj, iznos koliko treba da uplate, uplate i jednostavno kažu broj, registarsku oznaku u poziv na broj stave i eto, moguće plaćanje preko računa. U prepodnevnim satima u Smederevskoj Palanci je održana još jedna akcija uklanjanja pasa lutalica. Akciju izvelo komunalno javno preduzeće Đunis sa Uba. Iz sporta, u okviru prva kola play-outa za opstanak u drugoj muškoj ligi Srbije, košarkaši Palanačke mladosti proteklog vikenda u hali osnovne škole Vuk Karadžić savladili su ekipu beogradskog BKK Radnički rezultatom 71:63. A pred početak prolećnog dela takmičenja, fudbaleri Jasenice 2017 proteklog vikenda na gradskom stadionu odigrali su pripremnu utakmicu sa ekipom Pomoravlja iz Vlaškog Dola. Gosti su nadigrali domaći tim rezultatom 2:1, a gol za domaći tim postigao je Stanojević. I prognoza vremena, sutra prepodne suvo sa sunčanim intervalima, posle podne i uveče kišovito na višim planinama sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura od 10 do 17 stepeni. U sredu toplo za ovo doba godine i tokom većeg dela dana suvo sa sunčanim intervalima. U toku večeri i noći u svim predelima jače oblačenje sa kišom. U petak i za vikend ledeni dani, što znači da će maksimalna temperatura biti ispod 0 stepeni. I prognozom vremena završavamo vesti televizije Jasenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.